Srbiji više stoljesno su domicilno stanovništvo. Baštinici su bogate nematerijalne kulturne baštine. Svoje duhovno stvaralaštvo prenose s generacije na generaciju. Narod u jeziku živi ako ga čuva. Bački Hrvati čuvaju pikavicu kroz bunjevačke govore u Subotici i Soboru. Njeguju šokačke govore od Berega, Moluštora do Bača, Plavne, Bođana, Vajske i Solte. Tradicija ima svoj živi izraz u brojnim običajima kroz godinu. Obhod krajaca, uči sveta tri kralja, održava se u Srijemu, samo u Rumi. Vinogradarski običaj proslave svetog vinka Vincencija tradicionalno se obilježava u Rumi 22. siječnja. Veliko prelo u Subotici pohladno je okupljanje bunjevačkih Hrvata. Golubinačke mačkare ili premundureni dani poklani su običaj sa sloganom što je Rio za svijet, to su golubici za Srijem. Poklani običaj tute od Plavni ima lipe i male tute, karne tute i sahranjivanje bege. Velika subota, dan je za čuvanje Isusova groba u crkvama u Bačkoj i Srijemu. Polivači kod bunjevačkih Hrvata u Bačkoj na drugi dan Uskrsa vodom ili parfemom polivaju žene. Dukovski obhod kraljica kod bunjevačkih Hrvata u Subotici i Talankutu i danas živi. Običaj priskakanja Ivanske vatre održavaju bunjevački Hrvati na teritoriju grada Subotice, napose u Đorđinu i Tavankutu. Stoljetna dužijanca u Subotičkom i dužionica u Somborskom kraju okuplja bunjevačke Hrvate u Bačkoj u jedinstvenoj zahvali Bogu za uspješno obavljenu žetvu žita u brojnim kulturnim priredbama. Zvonjenje za pokojne iz obitelji na dan svih svetih u Sočinju jedinstven je običaj u Srbiji. Betlemaši prvi su božićni čestitari, tradicionalni običaj Hrvata u Srijemu. Tamburaši i tamburaške prakse Hrvata u Vojvodini važna su živa baština. Vojvođanski Hrvati vole bećarac. Kraljice Bodruga iz Moluštora izvode tradicijsko dvoglasno pjevanje, poznato kao pjevanje na bas. Momačko kolo ističe se svojom ljepotom i originalnošću, virtuoznošću i nadigravanjem muških plesača uz dostojanstvene plesačice i pratnju tamburaša. Tradicijska umijeća i danas nalaze vješte ruke. Prepoznatljivo je stvaralaštvo u tehnici slame kod bunjevačkih Hrvata u Bačkoj. Božićnjak je najsvečanija vrsta božićnih pletenih kolača, ukrašena figurama od tijesta, svete obitelji i drugih ukrasa. Vješte ruke izrađuju šlink, bijeli vez. Umijeće izrade bunjevačkih i šokačkih papuča njeguje još samo nekoliko majstora papučoša. Thank you.
živa baština, jamci je opstanka Hrvata u Srbiji. Ne možda dobaća. Mene Nana rodila u petak, u svakom sam prkos u početak. Šokice su tise golubice, al plavni prave vragovice. Ode žica, puče srčanica, bunjevka je lipa ko šokica. Verek Zonta i Monoštor Bački, to su Bačka, tri sela Šokačka. Volim Hune, Dinare i Franke, a još više lipe Zagrebčanke. Vojislav Sekelj, put Šinšoka. Prihodi žona, Lozane, Milana, Sežane, Erduta, Lemeša i Bajmaka. Za jedne materice u aptikama na salaš stigu. Sustanut još od puta, a Nana već spraga. Čega si se dite uželio? Kaži, derane, divani, da već je dare gukni. Krezalo sam se u slime čiste sobe zagledo, pa onako iz dubine lanio. Riči, lipi riči, iz erdelija zeleni sam se nane zdravo zaželio. A iz očivi Šinšok mi izbio. To je taj Šinšok, hvala. Ljubazno molim ministra Tomislava Žigmanova da otvori izložbu Živa baština. Baština.